ovdje se isključuje ako bi vladar muslimana naredio da se to poštuje. E onda bi time izišle van čega? Van razilaženja. Bilo bi dužan znači ljudima da poštuju ono što je naređeno. U protivnom, ostaje znači da većina učenjaka smatra da ta ishodišta nemaju utjecaja u vezi s postom ili viđenjem mlađaka. Da obavezuju ljude, znači, na post, odnosno prekid posta. Međutim, šta ćemo sa riječima Ibn Abbas, koji kaže, ovako nam je naredio poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Dajte, braću. Kada god učenjaci kažu nekad što je riječi koje su u spoljašnosti suprotne hadisu, nije sve tako crno-bijelo. Postoji, znači, mogućnost svatanja i razumijevanja hadisa na drugi način. Ovdje kada Ibn Abbas rekao tako nam je naredio poslanik, šta je ciljao? Poslanik kaže, postite kada ga vidite i prekinite kada ga vidite. A ako bude tmurno, upotpunite post 30 dana. Je li poslanik ciljao ovu vrstu razilaženja koju, na osnovu koje je Ibn Abbas dokazao hadisom? Je se to desilo u vrijeme poslanika, da je neko vidio mlađaka u jednom mjestu pa došli pa nakon toga obavijestio poslanika u Medinu pa on rekao to što Ibn Abbas kazao? Nije se to desilo. Nego Ibn Abbas se poziva na opći hadis. Postite kada ga vidite i prekinite kada ga vidite. Kaže, tako nam je naredio poslanik, a nije nam naredio da pazimo ono što je nekao rekao tamo u daljini negdje. Postoji ta mogućnost da Ibn Abbas to ciljao da se ne prenosi. Nije rekao poslanik, Ibn Abbas nije rekao, rekao nam je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada vam dođe neko pa vas obavijesti da je negdje vidio mlađak i tako dalje, e to bi bilo drugo. A nije tako došlo u hadisu. Pa stoga je džumhur učenjaka uzeo da je Ibn Abbas protefsirio poslanikove, sallallahu alejhi ve sellem, riječi i pozvao se na njih, a nisu one jasne i decidne po pitanju čega? Ovoga, znači, značenja.